Ministar pravde kaže da Crna Gora nakon skoro godinu i po i dalje čeka odgovor zvaničnog Beograda o izručenju bivšeg visokog funkcionera DPS-a Svetozara Marovića, koji je zbog korupcije osuđen na 3 godine i 9 mjeseci zatvora i obavezu plaćanja 1.100.000 eura odštete. Znate da je Crna Gora sa svoje strane uradila sve ono što je bilo potrebno da bi došlo do izručenja gospode Marovića i na potezu su vlasti Republike Srbije. Očekujemo zvaničan odgovor na to pitanje, a taj zvanični odgovor do sada je izostao. Šta ako i tako i dalje bude? Ako tako i dalje bude, onda predlažem da pitate nadležne organe u Republici Srbiji zašto je to tako. Da li ste vi bili u komunikaciji, da li ste vi dobili informaciju zašto nemate informaciju? Ne, nikakvu informaciju povratno nismo dobili koja je bio zvaničan odgovor Srbije u odnosu na raspisanu potjernicu Interpola prema ovom licu. Upitan da li to znači da su odnosi dva ministarstva loši, Pažin ovako odgovara. Ostavljam vama na ocjenu šta to znači. A vezano za Marovića, predmet protiv Miloša Marovića? Isti slučaj. Hoćete li ga vi ustupiti Srbiji pa da tamo... Ne, ne postoji. Takva komunikacija ne teče u ovom trenutku između nadležnih organa Republike Srbije i Crne Gore. Dakle, to nije opcija koja se u ovom trenutku razmatra. Ministar pravde nije iznosio detalje u odgovoru na pitanje da li je Albaniji proslijeđena dokumentacija neophodna za postupak ekstradicije Erogena Brajovića. Sa organima Republike Albanije imamo intenzivnu komunikaciju po svim pitanjima, uključujući ovo koje fokusu vašeg interesovanja. Brajovića Crnogorsko specijalno tužilaštvo tereti da je formirao kriminalnu grupu koja je planirala likvidaciju nekih bivših i sadašnjih policijskih službenika, ali i bezbjednosno interesantnih osoba iz Crne Gore. Uhapšen je početkom mjeseca u Skadru u akciji albanske policije.